Pozdrav svima u još jednom prelistavanju stripova. Danas ćemo se malo baviti Batmanom, točnije Fibrinim izdanjima Batmana. Prošle godine, negdje u 9. mjesecu, Fibra nas je na sam Batman Day počastila jednom izvrsnom objavom da će izdati čak 6 stripova o Batmanu do Interlibera prošle godine koji se održao u 11. mjesecu. I ispunila je obećanje, izašlo nam je 6 knjiga o Batmanu, 6 izvrsnih priča koje su izašle zapravo tijekom zadnjih godina u SAD-u. Čak i jedna izašla relativno nedavno prije nego što ju je Fibra objavila. Svi 6 Batmana koje je Fibra izdala prošle godine su ovdje na stolu, pa ćemo lagano proći jedan po jedan, pokazat ću vam izdanja, reći o čemu se ovdje radi i da li se isplate nabaviti. Iako u naslovu ovog videa piše da se radi o drugom videu o Batman stripovima koje je Fibra izdala, ne morate tražiti po kanalu, ne postoji još uvijek prvi video, snimit ću ga naknadno kad tad. Sad ću se orijentirati zapravo na ovi drugi 6 jer su recimo nešto aktualniji. Prvi 6 inače isto imam sve, doslovno su iza kamere, tako da kad tad, kad dođu na red, snimit ću još jedan ovakav video sa njima. I prvi koji ću vam prikazati je Joker. Joker se vodi kao 7. Fibrin album Batmana koji je izdala do sada, inače postoji unutarnje numeriranje iako na samoj naslovnici nije naznačeno. I nećemo u ovom videu proći točno redom od 7 do 12, stići ćemo malo na preskokce. Uglavnom, prvi je Joker. Joker je priča iz 2008. godine smještena izvan redovnog DC kontinuiteta kao i većina Batman priča koje je izdala Fibra, a autori su Brian Azzarello i Lee Bermeo. Inače njih dvojica su već surađivali na jednom projektu za DC i to je bio strip Lex Luthor za koji se isto iskreno nadam da će ga Fibra kad tad objaviti. Joker izlazi iz ludnice i iako se smije nije sretan. Dok ga nije bilo, njegovi su kolege zlikovci raskomadali njegov dio kolača i prodali ga u staro željezo. Uvjereni da ga više neće vidjeti. Ali sada se Joker vraća na ulicu i žudi za tim da Gotham natjera krvariti, kao nikada prije. U toj dugoj noći duše nabasat će na Pingvina, dvoličnog Kroka, Harley Quinn, Riddlera i naravno Batmana. I Bog im svima pomogao. To je ukratko jedan vrlo efektan sadržaj sa stražnje korice ovog stripa. Ukratko, strip prati pokušaj ponovnog preuzimanja Gothama nakon izlaska iz Arkama i interakcije sa drugim negativcima iz Batmanovog svijeta, dok se sam Batman zapravo pojavljuje samo na kratko. Ovo je inače definitivno priča za odraslu publiku. Puna je nasilja, ima silovanja, ima stvarno gadnih stvari, a sve to skupa je prekrasno nacrtao Bermeo, a određeni elementi ovog stripa su inspirirali i neke stvari u filmu Suicide Squad koji je izašao nekoliko godina kasnije. Ovo izdanje je predivno, papir je vrlo kvalitetan, uvez je savršen, format je ogroman i izgleda predivno na polici. Iskočit ću sad odmah na 12. album, posljednji u nizu Fibrinih albuma o Batmanu i to je Prokleti od istih autora, zato iskačem na njega. Znači Brian Azzarello i Lee Bermejo su autori i ovog albuma, Prokleti, koji se događa u osnovi u istom svemiru kao i njihov prvi album Joker, ali je potpuno drugačiji od njega. I inače, ne znam koliko ovako možete odmah vidjeti, ali to je jedini album koji je drugačijeg formata. I to je ono što zna izuzetno iritirati kolekcionare. I širina i visina su potpuno drugačije, no ima vrlo opravdan razlog ovdje jer je crtež predivan i ovdje stvarno nije imalo smisla prilagođavati format kako bi svi bili jednaki jer time zapravo gubimo podosta crteža u ovom albumu Prokleti. Priča je inače izlazila od druge polovice 2018. godine do sredine 2019. godine, a kao album prvi puta je originalno izašla oko 2 mjeseca prije nego je Fibra objavila domaće izdanje, što je stvarno brzo i stvarno za pohvalu. Ova priča se znači događa u istom alternativnom svijetu kao i Joker, ali je neovisna znači od tog albuma. Kako je Joker bio glavni lik prethodnog stripa uz kratko pojavljivanje Batmana, tako ovdje imamo kao glavnog lika Batmana, a Joker se samo pojavljuje na kratko. Slično kako je prije Joker imao interakcije sa kriminalcima Gothama, tako ovdje pratimo interakciju Batmana sa ostatkom DC univerzuma i tu ovdje mislim na onu magičnu, mističnu stranu DC univerzuma. Što se radnje tiče, na početku u okršaju Batmana i Jokera naizgled Joker pogiba, ali se Batman ne sjeća ničega što se dogodilo. U rješavanju misterije pomaže mu popularni John Constantine koji ga provodi kroz podzemlje Gothama, gdje susreću brojne mistične likove DC-a poput demona Etrigena, Zatane, Swamp Thinga i drugih.
Likovi su malo promijenjeni, to jest modernizirani, pa tako ovdje stari rimujući demon Etrigan koji je pričao u rimama, pretvoren je u DJ-a J. Blooda, što je zapravo jedna fora ideja. Priča je zanimljiva, strip znači nije nešto debeo, odnosno nema tako puno strana, no crtež je predivan i ovdje ne samo kao ni u svakom stripu zapravo ne preporučujem da čitate i čitate na brzinu, jednostavno treba posvetiti vremena i gledati predivne slike i predivni crtež ovog stripa. Ova oba stripa su izvrsna, predivno su nacrtana, priče su izuzetno zanimljive, definitivno ih vrijedi pročitati, kupiti ili bar posuditi u knjižnici. I nadam se da će Bermejo i Azzarello imati i budućih suradnji jer očito jako dobro surađuju zajedno. Iduća knjiga će biti Bijeli vitez. To je 11. knjiga iz serijala o Batmanu unutar Fibre. Autor ovog stripa je Sean Murphy i on je i crtač i pisac u ovom slučaju. Originalno je strip izašao kao 8-djelna miniserija smještena izvan redovnog DC kontinuiteta u drugoj polovici 2017. godine i prvoj polovici 2018. Strip prikazuje realističniji Gotham, a uloge Batmana i Jokera su ovdje na izgled obrnute. Batman je prikazan kao negativac, nasilnik koji uživa brutalno kažnjavati kriminalce, a Joker kao pozitivac, odnosno izliječen od ludila i sada je karizmatični političar. Slično recimo kao u filmu Batman Returns sa Pingvinom. A usput kad već spominjem Burtonovog Batmana, ovdje je pravo ime Jokeru Jack Napier, kao i u originalnom filmu Batman iz 1989. godine. Ovo je jedna jako zanimljiva, epska, suvremena priča o odnosu Batmana i Jokera i definitivno je preporučam, a inače u SAD-u trenutno izlazi ili je baš izašao, nisam više 100% siguran, i nastavak Curse of the White Knight kojeg se isto nadam da će Fibra objaviti kada dođe vrijeme. I kao i u prethodna dva stripa, odabir papira, uvez, prijevod, sve je savršeno. Priča izvrsna, definitivno preporučam. Idući po redu nam je Batman Zemlja 1, odnosno Earth 1 u originalu. Inače, DC je pred nekoliko godina odlučio pokrenuti svoj svemir iz početka, ali u nekakvim posebnim zasebnim pričama i taj cijeli serijal nazvali su Earth 1. U njemu pokrivaju zapravo sve junake i pričaju njihovu priču iz početka, pa smo tako dobili Superman Earth 1, Wonder Woman Earth 1, Teen Titans i naravno Batman. I konkretno Batman je do sada dobio dva albuma, znači Batman Earth 1, 1 i 2. Ova knjiga, znači ovo Fibrino izdanje Zemlja 1 zapravo obuhvaća oba ta albuma. Naravno izdanje je predivno i ovo je, ja mislim, najdeblji znači Batman kojeg je Fibra izdala u ovoj drugoj turi. Autori su inače Jeff Jones i Gary Frank. Jeff Jones je naravno pisac, Gary Frank je predivno nacrtao oba ova poglavlja, odnosno oba Earth 1 stripa. Dakle, ovdje imamo novi moderni početak djelovanja Batmana koji još nije ultra sposobni junak kakav bi jednog dana trebao postati. Također, kroz ova dva stripa upoznajemo i nove verzije njegovih negativaca poput Pingvina i Riddlera, pa budućih pozitivaca poput Batgirl i naravno uobičajenih koncepata kao što je Bat Signal. Inače, pročitao sam sve Earth 1 stripove u originalu i svi su zapravo jako dobri. I Superman, i Wonder Woman, i Batman. I razlog je vjerojatno zato što su izabrali neke od najboljih pisaca, znači konkretno ovdje imamo Jeff Jonesa, a drugi stripovi imaju pisce poput Granta Morrisona i tako dalje. Znači doslovno popularne pisce koji znaju šta rade i koji očito vole te likove koje su dobili za zadatak da obrade. Naravno, uvez savršen, sve je znači na najvišoj razini, na najvišem nivou. Otisak stripa je znači isto izvrstan zapravo na svim ovim stripovima, ne moram to posebno više ni spominjati, vidite zapravo i sami. Uglavnom, Earth 1 je jedan fora moderni početak Batmana kojega definitivno vrijedi
pročitati. I za razliku od drugih Batmana koje sam do sada spomenuo, koji su svi izvan redovnog DC kontinuiteta, ovaj je u osnovi smješten u redovni DC kontinuitet, više manje. Strip je znači napravljen 2009. godine i Batman je zapravo tada umro u velikom događaju Final Crisis. Za to vrijeme dok je Batman bio mrtav, Neil Gaiman je napisao ovu dvodjelnu priču kao recimo posvetu cijeloj prošlosti Batmana i cijeloj povijesti Batmana. I najbolji opis je zapravo na stražnjoj strani ovog stripa. Jednostavno, što se dogodilo sa maskiranim zaštitnikom je veličanstveno ljubavno pismo o liku Batmana i promišljanje o tome što ga čini toliko fascinantnim tolikim generacijama čitatelja. Tako da je u osnovi ova priča izvan zapravo kontinuiteta, iako se nalazi u redovnom kontinuitetu. Sam naslov stripa je u osnovi paralela posljednjem stripu o Supermanu u kontinuitetu prije Crisisa, pa se tako znači zato zove Što se dogodilo s maskiranim osvetnikom, kao što se Supermanov strip zvao Whatever Happened to the Man of Tomorrow. Osim same centralne priče, ova knjiga sadrži još neke dodatne priče koje je napisao Gaiman, poput priče o postancima Riddlera i Catwoman, koji zapravo više i nisu aktualne, ali nekako fino pašu ovu knjigu s obzirom da u osnovnoj priči imamo prikaz različitih verzija likova koji su postojali tijekom povijesti i razlog kako mogu postojati istovremeno. Osnovna priča je kratka, znači to je svega nekih 45 strana otprilike, ali je vrlo zapravo zanimljiva za pročitati. Nekima se možda neće svidjeti, ali ima neke genijalne ideje. Naravno, samo izdanje izgleda predivno i kvalitetno i cijena je zapravo u odnosu na ostale stripove prilagođena manjem broju strana. Svim ljubiteljima Batmana preporučam definitivno da pročitaju ovaj strip. I za razliku od prethodnog Batmana koji je bio relativno smješten u redovni DC kontinuitet, Crno zrcalo, znači ova posljednja knjiga koju ću vam prikazati u ovom drugom serijalu Fibrinjih Batmana, je cijela smještena u redovan DC kontinuitet. I originalno je objavljena u mjesečniku Detective Comics i to konkretno između broja 874 i 881. I to je posljednja priča starog DC svemira prije nego što je rebootan 2011. godine u takozvani The New 52. Glavni pisac ove priče je Scott Snyder, koji se zapravo proslavio ovim crnim zrcalom i ostao je zapravo još nekoliko godina raditi na Batmanu unutar The New 52-a i te priče su u osnovi neke od najboljih priča o Batmanu koje su napravljene u zadnje vrijeme i ja se iskreno nadam da ćemo ih dobiti i u Fibrinom izdanju. Za vrijeme izlaska ovog stripa u osnovi postojala su dva Batmana. Originalni Batman Bruce Wayne posvetio se svojoj novoj organizaciji Batman Incorporated, koja zapravo uključuje razne Batmane diljem svijeta, dok je Batmanu koji je ostao u Gotham Cityu bio njegov prvi Robin Dick Grayson. Ova knjiga zapravo obuhvaća nekoliko različitih priča koje sve imaju jednu zajedničku pozadinsku priču i pratimo ovdje i Batmana i komesara Jamesa Gordona i njegovog sina zapravo koji je jedan od glavnih likova u ovom stripu i odnos između tih likova. Cijeli strip sadrži neke od najjezivijih priča o Batmanu i definitivno ovo je strip za odraslu publiku. Jako je dobar, jako je zanimljivo napisan, jako je zabavan, crtež je isto jako dobar, definitivno preporučam svim ljubiteljima Batmana da ovo pročitaju, a o samom izdanju ovdje mislim da je već suvišno govoriti, da je predivno. Otisak je naravno predivan, tvrdo je ukoričeno, papir je savršen, prijevod je super. Nisam spomenuo prije, ali sve ove knjige imaju i bonus materijal na samom kraju u vidu skica ili kojekakvih tekstova koji su svi izvrsno prevedeni i vrijedi ih zapravo pročitati. I izdanja izgledaju predivno i izgledaju predivno na polici, tako da preporučujem svima ako volite Batmana i ako si možete priuštiti ova izdanja da si ih nabavite. Ako ne, vjerujem da ih se može naći u knjižnicama, tako da ih definitivno pročitajte. To je to za ovaj puta. Batman izdanja super, veselim se i ovoj godini i nadam se da ćemo dobiti još Batmana. Vlasnik Fibre Marko je nešto malo natuknuo da će ih biti, ja se nadam da stvarno hoće, tako da iskreno jedva čekam drugu polovicu godine da vidimo još Batmana.
Jako mi je drago da bar dobivamo nešto od DC izdanja prevedenih na hrvatski jezik. Nadam se da će takvih izdanja biti još više. Prvu turu od prvih 6 Batmana ću posnimiti neki drugi put i isto ću vam ih ovako malo prikazati da vidite kako ta izdanja izgledaju, da vidite kako izgleda taj crtež i otisak u svakom mogućem stripu. I to je to. Ako vam se ovaj video svidio, naravno opalite like, pretplatite se na kanal ako već niste. Ako vas zanima još ovakvih videa ili videa o filmovima, videa o stripovima, videa o superherojima općenito, bacite pogled na druge videe na mojem kanalu. Sada ih je se već skupilo blizu 200 u ovih godinu dana koliko ovaj kanal postoji. I do idućeg videa, kakav god on bio, vas pozdravljam.